Dva premium modela su nastala u suradnji s Toyotom. Ljudi često puta na ulici možda i zamijene za naš bratski brend, rekao bi tako, Toyotu. Swaze je zapravo brat Toyota Corolle, a Acros je brat RAV4. Naravno, Acros je u plug-in hibrid verziji, što znači da možete kombinirati 4 načina vožnje. Hoćete li isključivo na struju i hoćete li u kombinaciji s gorivom samo na gorivo, a dok Swaze je jaki hibrid koji se sam puni autonomom tijekom vožnje, a Acros je onaj klasični na plug-in, na šteker ili kućnu utičnicu. Tako da ta dva modela svojim luksuzom, popisom opreme koja je zaista bogata, diže kategoriju Suzuki ljestvice puno više nego što su možda kupci do sada navikli. Zato kažemo da su ta dva modela premium linija našeg brenda. Naravno i cijena tih vozila prati to sve što dobivate više nego u ostalim vozilima, tako da idemo ka tome da naša vozila kupcima pruže maksimalnu udobnost, popis opreme koji teško koji drugi proizvođač može nadomjestiti i sve u smislu da zaključimo da su ta vozila i ekološki svjesna prema našoj zajednici.